Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica u cilju preventivnog djelovanja i sprječavanja eventualnih negativnih uticaja na rast i razvoj djece kontinuirano provodi screening preglede lokomotornog sistema učenika osnovnih škola na području Zedo kantona. Ove sedmice pregledi su realizovani i u osnovnim visočkim školama. Da bi se shvatilo koliko je lokomotorni sistem komplikovan i osjetljiv, kao primjer može poslužiti stopalo koje je građeno od 26 kostiju koje su međusobno spojene sa 33 zgloba i više od 100 mišića, tetiva i ligamenata. Prema istraživanjima smatra se da svaka odrasla osoba 3 puta u toku života ima neki problem sa kičmenim stubom, što u prosjeku iznosi 50 do 80%. U svakodnevnom životu primjetno je da veliki broj djece, ali i odraslih, zauzima nepravilan stojeći ili sjedeći položaj. Neudobne stolice, školske torbe, neadekvatnog oblika i težine, rad za računarom, nepravilna ishrana i nedovoljna fizička aktivnost uzrokuju značajan porast prisutnosti deformiteta lokomotornog sistema. Djeca dnevno prosječno provedu oko 6 sati sjedeći u školskim klupama, a osim toga na putu od kuće do škole i obratno nose pretrpane školske torbe. S ciljem preventivnog djelovanja, Služba za školsku higijenu Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica kontinuirano provodi screening program za rano otkrivanje poremećaja lokomotornog sistema za učenike osnovnih i srednjih škola na području Zeničko-Dobojskog kantona, dakle s ciljem preveniranja eventualnih negativnih uticaja na rast i razvoj djece. Nakon obavljenog screening pregleda, kod djece kod kojih se uoči odstupanje od uobičajenih vrijednosti, izdaje se preporuka za dalju dijagnostičku obradu kod ljekara, porodične medicine, fizijatra ili ortopeda. Na području Zeničko-Dobojskog kantona u 2022. godini lokomotorni sistem je pregledan kod ukupno 6358 učenika drugih i šestih razreda osnovne škole i prvih razreda srednje škole. Od tog broja kod čak 1534 učenika, odnosno 24,1%, utvrđen je problem sa lokomotornim sistemom. Najčešće dijagnoze na daljoj dijagnostičkoj obradi bile su loše držanje kod 46,7%, skolioza kod 31,1% onih koji su upućeni, kifoza i kifotično držanje 8,9%, a kod 31,1% učenika potvrđen je problem sa stopalima. Najčešći tretmani nakon dalje dijagnostičke obrade bile su korektivne vježbe kod čak 95,6%, propisane sportske aktivnosti i pojačana fizička aktivnost, vježbe disanja, redukcija tjelesne težine, korekcija hoda, praćenje rasta i razvoja i regulisanje težine školske torbe. Od 2017. godine, otkad provodimo ovaj screening, do 2022. ukupno smo pregledali 43.195 učenika, a odstupanje od uobičajenog stanja lokomotornog sistema uočeno je kod 6.886 učenika, odnosno 15,9%. Primjetno je da se ovaj postotak od 2020. godine povećava, što bi se možda moglo povezati sa smanjenom količinom fizičke aktivnosti tokom COVID pandemije. Neke osnovne preporuke za očuvanje zdravlja lokomotornog sistema bile bi: školarci bi trebalo da budu fizički aktivni najmanje 1 sat dnevno. Plivanje je izuzetno dobro. Neophodno je unositi bjelančevine životinjskog porijekla, te namirnice bogate kalcijumom i vitaminima A, D i C. Težina školske torbe ne bi smjela biti veća od 10 do 15% djetetove težine, dok bi nošenje ruksaka trebalo da bude na oba ramena. Preventivni pregledi obuhvataju ispitivanje vida, ispitivanje sluha, pregled lokomotornog sistema sa pregledom stopala.